علمت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم وسلم تسليما كثيرا. Zahvalna pripada Allahu dželle šanuhu, neka salavat salana posle Allahu poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže uzvišeni Allah tebareke teala: "Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću, nemojte umirati osim kao pravi muslimani." Allah tebareke teala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Ja ću vam spomenuti par stvari koje će mi ili koji smo već pali na pamet, a za koje mislim da mogu koristiti meni i vama. Sjećam se jedan od šehova pred kojim sam bio učio. I tako jedne prilike sam potražio njega jedan savjet. I rekao sam tako mjesto u kojem mi živimo, narodu u kojem mi živimo. Pa sam rekao šta da me posavjetuje. Pa mi je rekao ili ona stvar koja vam je poznata, iskrenost u pozivanju, odnosno iskrenost u traženju znanja, iskrenost u širenju znanja. Spomenuo mi je tu jedan primjer jednog islamskog učenjaka koji je bio poznati alima u kirajetima. I koji je podučavao u Damasku. A inače, grad Damask je bio grad koji je bio poznat po ulemi i po znanju. I šejh Islam ibn Taymije, ibn Qayyim i Hafiz ibn Kesir, svi su oni isto grad. I kaže da je taj alim dok je tražio ljude da ih podučava Kur'anu, da je znao izaći na ulicu, na pijacu, i da kaže ima li iko da hoće da ga podučavam, da dođe da ga podučavam. Ima li iko da hoće da ga podučavam, da dođe da ga podučavam. I kaže, znalo se da mu ne dođe niko. Znači u tom vremenu je tako taj alim radio i znalo se da mu ne dođe niko, da šta? Znači da ga poduči. Što hoće da se kaže, znači da onaj koji podučava, da treba da ima sabora u podučavanju, da ima ustrajnosti i da ima iskrenosti. A to tako može činiti samo onaj čovjek koji ima iskrenost u pozivanju, odnosno iskrenost u traženju ili širenju znanja. I zato malobrojnost u određenom momentu, što ljudi se okreću i ne žele, što ja znam, da prisustvuju predavanjima, dersovima, znači ne znači da onaj koji podučava, odnosno oni koji to vole, koji na tome ustrajavaju, da to znači da u tom, da kažemo, momentu napusti ili da to učini da imaju manju volju na putu toga. I zato se spominje u biografiji velikog broja učenjaka da su i na predavanjima dolaze dvojica, trojica ili manje, da kažemo, ili jedan, da je podučavao jednoga. I zato ustrajnost na širenju znanja, ustrajnost na onome na čemu ste vi sada je jedna, draga braćo, od bitnijih stvari. Jer mi sada, pogledajte, živimo u Bosni i Hercegovini, pa nekada se žalimo. Međutim, ljudi su u prošlim desetljećima živjeli, da kažemo, u poznatim islamskim gradovima. Međutim, nisu imali koga da podučavaju. Međutim, opet kod nas je veliki alhamdulillah hajr. Ljudi hoće, ljudi dolaze. Međutim, potrebno je da čovjek ustraje na onome na čemu je. I normalno, iskrenost u traženju znanja, znači iskrenost u svemu je osnova. I ono također gdje se ugleda iskrenost jeste da, odnosno što je od plodova iskrenosti, jeste da Allah tabarak wa ta'ala onome koji bude iskren prema Allahu tabarak wa ta'ala podari lijep sršetak. To je jedna od najbitnijih stvari kada je u pitanju čovjeku život na dunjaluku. A to je da ti Allah dželešanu dadne, da te počesti, da preseliš kao pravi musliman. Jer koliko je ljudi koji žive kao muslimani, međutim ne presale kao muslimani, Allah dželešanu i ne dadne lijep sršetak. Neko napusti vjeru da Allah tabarak ve ta'ala sačuva, neko napusti islam, neko napusti držanje vjere, neko popusti, neko umrije na grijehu i tako dalje. Međutim, uzvišeni Allah tabarak ve ta'ala svoje iskrene robove podari i počasti ih lijepim sršetkom. Podarim i počesti lijep sršetak. Jedan od lijepih sršetaka, jedan od, jeli, ne tako davno umrli, zato vam spominjem jer nije to iz generacije selefa, ashaba, tabina, šejh Abdulaziz ibn Sud, to je šejh od poznatih današnjih alima, šejha Imana Suvejda i drugi. Ovaj šejh Abdulaziz ibn Sud, Allah dželle šanuhu ga je počestio da umro na seđdi.
Znači, jedan od broja ljudi koji su, malog broja koji su umrli na seđdi. Znači, šejh umro u namazu, znači na noćnom namazu, uzvišeni Allah tabaraka ve taala ga je počastio da je preselio. Međutim, kako je taj čovjek živio, spomenut ću vam samo jedan primjer. Čuo sam šejha imena svoje da spominje, jednom mi govori i kaže, jednom sam pratio šejha, Abdulaziz ibn Suda, kada je bila jedna posjeta delegacije sirijske uleme Saudijskoj Arabiji. I kaže, pri tome je bilo obavljanje umre. I kaže, mi smo sletio avion u Medinu. Sletio je na aerodrom u Medinu. Kaže, mi smo izlazili iz aviona, ono kao izlazili smo iz aviona i prije nego što ćemo ući u autobus, ono, sišli smo na aerodrom, na prostor aerodrom, na pistu. I kaže, še kad je sišao, še kaže, sam mu pitao, adhan al Maghrib, kaže, je li nastupilo onaj vrijeme akšama? Ja sam mu rekao, jer kaže, znao sam što hoću odmah da klanja. Kaže, rekao sam mu, još malo, pa smo, kaže, u poslanikovoj džami, tamo ćemo klanjati. Okrenuo se, upitao, kaže, sine, je li nastupilo vrijeme akšama? Rekao sam, jes. Kaže, samo se okrenuo na pisti i počeo učiti ezan sam. Allahu akbar, Allahu akbar, dok nije završio ezan. I kaže, okrenuo sam, rekao, kaže, sine, as-salatu fi waqtiha khayru min as-salati fi al-masjid an-nabawi. Kaže, namaz u njegovom prvom vremenu je bolji od namaza u poslanikovoj džami. Namaz u njegovom prvom vremenu je bolji od namaza u poslanikovoj džami. I kaže, subhanallah, šejh je tu prostro, svi kaže što su bili, svi se posafali, i oni koji su bili tu radili, zatekli su odranje, svi se posafali za šeha i klanjali za njim akšav namaz. Znači, pogledajte ustrajnosti. Znači, ustrajnosti na jednoj sada, da ne kaže ovaj, subhanallah, ovaj šejh Abdulaziz Yunus, Allah dželešanu mu je dao od stvari, znači, takvaluka, bogobojaznosti, subhanallah, znači, kad bi onaj pričali, dosta ti stvari, pogotovo zato što je to čovjek koji je nedavno preselio, znači, ne čovjek koji je, onaj, koji je davno preselio. Još što ću vam kratko spomenuti, jeste da, draga braćo, ono znanje koje mi tražimo, i kada ga tražimo iskreno, to znanje uzrokuje da čovjek živi dostojanstveno, da čovjekov život na dunjaluku bude dostojanstven. I zato ulema koja se iskreno posvetila znanju, znači koja nije svoje znanje pomiješala sa dunjalukom, uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala im je dao da žive jedan dostojanstven život. I zato spominje se jedna priča, spominje šejh Ali Tantavi u Damasku, kada je bio poznat jedan za vrijeme Osmanlija, kada je bio jedan valija, odnosno namjesnik koji je bio poznat kao veliki zulumčar i tako dalje, kada bi on dolazio, znači, to su ljudi umirali od straha. Međutim, bio u Damasku jedan šejh koji, znači, nije vodio računa, da kažem, nikome. I ovaj vali je ušao u mesjid gdje je šejh bio držao ders. I šejh dok je bio držao ders je bio pružene noge, zato što je bio malo stariji. I kad je došao ovaj šejh nije, ono što mi kažemo, ne znam kako ljudi kažete, mu kajeta, znači, ništa nije obratio pažnju onaj. Na tog vali ušao, vali je ne ušao, znači ja držim drs. I uglavnom ovaj kad vali ušao i vidio da on ništa nije onaj uradio naspram toga što on ušao, to mu se svidilo i zadivilo ga. Znači zato a većina bi skočila, ljubila ga, on ništa. I kad je vali izašao, kaže, ovaj mi se čovjek svidio. Kaže, uzmite kesu zlatnika i pošaljite mu. I recite mu, to je od mene. I došli su šejhu sa kesom zlatnika i rekli mu, šejh, ovo ti je poklon vali. Šejh uzeo onu kesu zlatnika i vratio im. I rekao, recite mu da onaj koji pruža svoju nogu, ne pruža svoju ruku. Recite mu da onaj koji pruža svoju ruku, ako sam pružio svoju nogu, ne znači da sam pružio svoju ruku. Znači, to je jedna stvar koja uzrokuje dostojanstvo. Ovih dana se u Siriji, vi ste obaviješteni šta se dešava. Znači, da ova vlada, Allah je ubio i prokleo. Znači, ubija demonstrante, ubijaju. Svaki dan je 20-30 poginuli. Većina, veliki broj te dole uleme, znači, ili šute iz ovog ili onog razloga, da ne kažem, munafici, ko što ima onaj buti, znači, koji podržavaju, onaj, podržavaju vladare, podržavaju taj sistem tog predsjednika. Međutim, jedan od onih rijetki koji govore javno i otvoreno, i ako ste čuli, šejh Kurejm Rađah, to je šejh koji je šejh svih karija Sirije. On je dolazi u Bosnu kod nas, onaj posjetio nas. Šejh Kurejm Rađah ima 90 godina. I šejh svaku svoju hudbu je, znači, je upućena protiv vlasti, odnosno šta vlasti radi narod. Od toga je da je govorio
da se sa mimber obraćao predsjedniku, rekao predsjedniče, pokaj se Allahu, zatvorit ćemo ti crne stranice, otvorit ćemo ti bijele stranice. Do toga da zadnja hudba da se obratio vojsci i generalima i rekao, lej se minkum rađulun rešid, ima li među vama iko pametan? Znači, pogledajte šta radite narod. Znači, taj čovjek od 90 godina, on kaže, ja sam već jednom svojom nogom u kaburi, nemam razloga da, da ikome uljepšavam svoj govor. Međutim, ljudi, ovaj šejh od 90 godina, znači, njegova je tolika briga da ne zaboravi nešto od Kur'ana, da je to čudo. Znači, pazite, čovjek od 90 godina, i ne samo od Kur'ana, nego ovo što zna od Metnova, Šatibiju, Durru, Tajibu, i Šafijskog, Fikal, Fiju, Ibn Malikovu, znači, Muallakat, i, znači, še uvijek ponad. Kaže, bojim se, kaže, da neće početi zaboravljati Kur'an. Čovjek od 90 godina. Ja, smalim, imao sam priliku, pošto sam, Allah tabaraka wa ta'ala me počestio da sam učio ko šeha i ovdje, kad je došao, bili smo zajedno. Še, kad ga vozim u auto, ako nema nikove priče, še otvori mushaf i ponavlja. Še otvori mushaf i ponavlja toliko da zaspe, a drži mushaf u ruci, drži mushaf u ruci otvoren. A zaspe, znači više puta sam ga vidio desno se, ja ga vozim, on ponavlja, ja sam pogledam, vidim da je še oborio glavu da ispusti da je zaspo. I onda se trzne i nastavi da ponavlja. I kaže, bojim se, kaže, svaki dan, kaže, moram ponoviti tri džuza Kur'ana. I kad smo došli ovdje u Bosnu, žena kaže, njegova, hajde, hoćemo neđe tržni centar, neki shopping, da kupuju poklone. Mi smo i poveli tamo u BBI centar, nekaj, bilo sve. Še je ponio sa sobom stolicu malu. Da žena kupi, da on otvori stolicu i da on ponavlja, da on može da ponavlja onaj musaf. On je na sred centra bio, otvorio stolicu, stavi ponavlja, dođe onaj security, a kaže, ne možete tu tako sjetiti. Ali hoću da vam kažem, znači, šta s ovim želim da vam kažem, da onaj, znači, koji vodi računa o Allahu i tabarak wa ta'ala knjizi, znači, Allah tabarak, na istinski, iskren način, Allah Đelešanu tog čovjeka čuva i dadne mu ono što nije dao drugim ljudima. I zato, na primjer, imate uzvišen Allah tabarak wa ta'ala u suri Vatini wa Zaytun, kaže فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرٌ مَمْنُونَ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ثم رددناه اسفل السافلين الا الذين امنوا وعملوا الصالحات دي govori o čovjeku zatim ćemo ga vratiti u najveće nizine. Ovdje kod mufesir imaju dva mišljenja što znači اسفل السافلين. Jedan broj ulema kaže da je to jehennem onaj, međutim jedan broj ulema među ima Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu kaže da اسفل السافلين da je to ertalul umr, da su to staro, da je to velika starost, da je to velika starost. To je spremno od Ibn Abbas i još jednog broja mufesira. I sad šejh Šenkit, u stvari šejh Atija Salim, učenik šejha Šenkitija u svom, znači, potpuni Adva'ul Bayan, spominje i govori o tom pitanju, kaže, dobro, ako se ovdje misli na starost, kakva je onda korist, odnosno šta je značenje ajeta, osim onih koji vjeruju i dobra djela čine? Znači, ako Allah Đelešanu govori ovdje o starosti, kao što mišljenje Ibn Abbas, zatim ćemo čovjeka vratiti u duboku starost, osim onih koji vjeruju i dobra djela čine. Pa i vjernici i nevjernici mogu da doživi veliku stanu. Kaže, še i pojašnjava, kaže, ovdje je značenje da oni koji budu vjerovali i činili dobra djela, da će Allah Đelešanu sačuvati u starosti. Odnosno da će sačuvati njihov pamet, njihov razum. Znači da će im u tim godinama pamet i razum, znači biti kao da nisu doživjeli te godine. Jer čovjek većinom kada doživi, znači počne ili da zaboravlja stvari ili ovako. I sad Šeha Tija Sanin kaže, pojašnjavajući ovo mišljenje, kaže, još uvijek se kod nas nalazi u Medini. Još uvijek kod nas u Medini nalazi šejh koji se zove Hasan Ešair. Kaže, šejh je prešao 100. godinu, a još uvijek ljude podučava Kur'anu i kirajtima. Prešao je 100. godinu, a još uvijek ljude podučava Kur'anu i kirajtima. I zato ljudi koji se posvete Kur'anu, Allah Đelešanu dadne beričat u njihov život. I zato većinom ulemu Kur'ana i kirajeta vidite da doživljavaju stotu. Većinom i vidite da doživljavaju. Šejh Kurajim Rađi ima 90 godina, međutim svake sedmice otprilike ima 20 predavanja. Znači sedmično otprilike 20 predavanja drži. Nekad šejh drži predavanja od sabaha pa skroz do podne namaza. Posle sabaha u džami čita Zadul Ma'ad, čita ovo, dođe kući, čita Nahav, čita Edeb, čita Tefsir, čita ovo, znači ja sam uračunao oko 20 i nešto predavanja še drži sedmično. I onda neka dođe i kaže, maštini da sam ostario, kaže, počinjem se malo. Čovjek 90. godinu ima. Znači, opet vam se ovo vraćam, sa čim sam počeo, znači, draga braćo, Allah Đelešanu vam je dao ovaj prostor, znači, dao vam je ovoga brata, našeg šeha, koji vas podučava, koji radi s vama. Znači, iskoristite to blagodat, ustrajte u tome, jer sad je ovdje možda malo, Allah Đelešanu
će dati inšala da iz malog broja, iz malog prostora izađe veliki brčet. Znači da iz malog broja, i da kažem iz malog prostora, može da izađe, da izađe. I zato budite ustrajni, u tome i čuvajte tu blagodat, jer onaj ko ne čuva neku blagodat može da ostane bez te blagodati. Znači onaj ko ne čuva neku blagodat, znači može da ostane bez te blagodati. Onda opet se kaže da čovjek najbolje spozna vrijednost blagodati kada ostane bez nje. I zato ne možete dopustiti da ostanete bez te blagodati. Allah vam dao svako dobro. Ovo je kratko od mene ono. Molim Allah tabaraka ve taala da nam podari lijep sušetak, da nam se smilije, da nam oprosti, da nam podari iskrenost. Sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa sallam wa taslim. Amantu anna al-akhira la budda yawman atiya kullu al-khalaiqi hadira kullu al-sarairi badiya amantu anna al-akhira لا بد يوما آتيه كل الخلائق